Nedavno je najavljeno da će Nothing Ear 1, najpristupačnije premium slušalice, korisnicima biti dostupne i u crnoj varijanti. Ove izrazito lake bežične slušalice zadržat će prepoznatljivo provedno kućište. Ono će imati završnicu crne boje, dok će njegova unutrašnjost biti u mat crnoj. Samo jedno punjenje slušalica i kućišta pruža do 34 sata slušanja muzike. Poput Ear 1 bubica u beloj boji, crna varijanta zadržat će moćni 11,6 mm driver i napredne funkcije kao što je aktivno uklanjanje pozadinske buke i izuzetne performanse. Dodatno, poznati Nothing brand potvrdio je da su Ear 1 bežične slušalice dostigle karbonsku neutralnost, sve sa ciljem da se eliminiše štetno zagađenje i sačuva ekosistem. Internacionalna kuća SGS sa sedištem u Ženevi, nezavisno treće lice, utvrdila je i sertifikovala ovaj uređaj. Iz kompanije kažu da je karbonska neutralnost samo prvi korak na putu ka celovitoj samoodrživosti. Prema njima, Ear 1 model dokazuje da nove ideje, od dizajna do distribucije, mogu oduševiti korisnike i povratiti osjećaj uzbuđenja koji godinama fali čitavoj industriji. Carl Pei, CEO i suosnivač kompanije Nothing, nada se da će i druge kompanije početi da iskazuju karbonsku transparentnost na svojim uređajima. Ear 1 slušalice prvi su proizvod Nothinga, a za samo godinu dana prodato je preko 220.000 pari. Ovaj model precizno je podešen da isporuči bogat zvuk. Korisnicima su dostupne napredne bass, mid i treble performanse. IPX4 sertifikat govori o otpornosti na vodu i znoj. Ear 1 posjeduju 3 nivoa aktivnog uklanjanja pozadinske buke. Tu je light mod za umereno poništavanje buke, ali i maximum mod koji u potpunosti poništava buku iz okruženja. Posljednji, Transparency mod, omogućava da se istovremeno čuju i muzika i zvuci iz okoline. Nothing je implementirao Clear Voice tehnologiju, koja poboljšava iskustvo glasovnih poziva. Same slušalice posjeduju 3 mikrofona visokog kvaliteta, a u toku poziva napredni algoritmi analiziraju podatke sa preko 1.000.000 glasovnih i zvučnih kombinacija kako bi korisnicima bio pružen savršen zvuk. Za kraj, Nothing Ear 1 nude i do 5,7 časova rada, a sa punjačem u kućištu ovo se podiže do 34 sata. Kompaktan punjač podržava i ultra brzo punjenje. Za samo 10 minuta punjenja osigurat će se čak 8 sati rada slušalice.